Dalibor Jović, proizvođač jagoda i predsjednik upravnog odbora kooperative, kaže da je riječ o stonim sortama jagode, sorte Kleri, Azija, Roksana, Alba. Poziv ostaje otvoren do srijede 17. jula. U kooperativu su se po njegovim riječima već javili kandidati zainteresovani za ovu vrstu proizvodnje. Do 17. jula trebalo bi popuniti predviđeni kapacitet od oko 40.000 sadnica jagode. U pitanju je 1 hektar zasada. Korisnik koji se javi na poziv mora posjedovati parcelu na kojoj će formirati zasade. Uslovi koje krajnji korisnik mora da ispuni su da posjeduje svoje zemljište ili da posjeduje zemljište koje je pod ugovorom, da se na to zemljište može instalirati sistem za navodnjavanje, to jest da u blizini zemljišta postoji izvor vode i normalno da je zemljište prihodno, znači da se može prići tom zemljištu sa automobilom. Ovim projektom krajnji korisnik dobija kompletan sistem za navodnjavanje, foliju i sadni materijal. Krajnji korisnik dobija i 50% bespovratno sadu materijala i kompletnog sistema za sadnju jagode. 50% krajnji korisnik plaća, 50% plaća projekat. Projekat je rađen sa Međunarodnom organizacijom za poljoprivredni razvoj, IFAD, i preko IFAD-a i RCDP-a 50% finansira projekat, 50% krajnji korisnik. Oni koji se odluče za podizanje zasada jagode preko ovog projekta 50% sredstava plaćaju prilikom preuzimanja sadnog materijala, folije i sistema za navodnjavanje. Ono što je najbitnije je da će potencijalni proizvođači imati zagarantovan otkup i cijenu koja neće biti umanjena tokom trajanja ugovora. Dodatne informacije mogu se dobiti u službi za ekonomski razvoj sektor poljoprivrede na web stranici www.kooperativaprijedor.com ili putem telefona.